U današnjem video radu analiziram dokle se stiglo sa naoružavanjem Vojske Srbije u ovoj godini. Kao što sam to već najavio u svom prethodnom video radu, danas ću predstaviti sve složene borbene sisteme kojima se Vojska Srbije oprema u tekućoj godini. Prema 10-godišnjem planu i programu opremanja Vojske Srbije, sada smo na polovini realizacije istih, tako da su pomaci u njegovoj realizaciji sve vidljiviji. Ono što je najzanimljivije jesu borbeni sistemi koji su već kupljeni u inostranstvu i čije je dopremanje u toku ili će se desiti do kraja 2025. godine. Kao prvo naveo bih nove isporuke vazduhoplova za srpsko ratno vazduhoplovstvo, a tiče se nastavka nabavljenih srednjih višenamenskih helikoptera Airbus H145M, kojih je nabavljeno 10 i jedan trenažer, a kojih je do sada isporučeno polovina od ukupne količine naručenih helikoptera. Helikopteri su naoružani laserski vođenim višenamenskim raketama, kao deo naoružanja koje se koristi sa H-Force 3 sistemom za upravljanje vatrom, kojima su opremljeni. Od naoružanja koje je kupljeno u Izraelu treba istaći da će ove godine biti isporučene borbene izviđačke bespilotne letelice Hermes 900, kojih je naručen jedan sistem od 3 bespilotne letelice i komandna stanica. Ove bespilotne letelice osim izviđanja mogu da vrše jurišne misije upotrebom izraelskih vođenih protivoklopnih raketa Spike, ali za sada nije poznato da li su sa ovim letelicama kupljene i navedene rakete. Što se tiče kupljenih višecevnih raketnih sistema Puls, moguće je takođe isporuka par lansirnih vozila do kraja godine. Za ove artiljerijske raketni sisteme su kupljeni rakete velikog dometa tipa Extra, dometa do 150 km i verovatno Predator Hawk, dometa do 300 km. Ove godine bi trebalo da se nastavi isporuka kineskih raketnih sistema PVO, srednjeg do dugog dometa, unapređene varijante HQ-9B, kao i nove baterije kineskih raketnih sistema trupne PVO HQ-17, takođe nove varijante HQ-17AE/A. Iz Kine treba da se isporuči nova partija naoružanih bespilotnih letelica CH-95, tako da će ih u ratnom vazduhoplovstvu Srbije biti ukupno bar 5 ili 6 sistema, odnosno do 20-ak ovih letelica. Što se tiče višecevnih lansera raketa domaće proizvodnje Tamnava, poznato je da su iz Češke isporučene šasije kamiona Tatra pogona točkova 8x8, koje su verovatno namenjene izradi navedenih raketnih sistema za artiljerijske jedinice Vojske Srbije. Zna se da je određena količina i MAN kamionskih šasija takođe isporučena kompaniji Jugoimport, ali su one verovatno namenjene za kompletiranje naručenih raketnih sistema Tamnava za nacionalnu gardu Kipra ili za isporuku samohodnih top haubica Nora NG za Azerbejdžan. Modularni višecevni raketni sistemi Tamnava će lansirati nove upravljive rakete kalibra 128 i 262 mm, koje će na maksimalnom dometu na cilju imati kružnu grešku ne veće od 15 metara, što je preciznost na nivou američkog raketnog sistema M142 HIMARS. Što se tiče samohodnih top haubica Nora B-52 M15, njihova isporuka za Vojsku Srbije se završila i ima ih ukupno 2 artiljerijska diviziona. Za artiljerijske jedinice Vojske Srbije je naručeno 18 samohodnih top haubica nove generacije nazvane Perun, koje će biti izrađene po završetku isporuka haubica ovog novog tipa za Vojsku Azerbejdžana. U toku je nastavak razvoja samohodnih top haubica Nora B-39 projekta SORA 2, koji predstavlja konverziju vučnih topova Nora M84 u samohodna artiljerijska oruđa na kamionskoj šasiji kamiona marke FAP, kao i njihovu prekalibraciju iz sovjetskog kalibra 152 mm u NATO kaliber 155 mm. Takođe u toku je prenamena rashodovnih američkih vučenih haubica M114 kalibra 155 mm,
koje su se u Jugoslaviji proizvodile pod oznakom M65 u samohodne minobacače kalibra 160 mm. Ove haubice će takođe biti montirane na kamionskoj šasi i postati mobilni minobacački sistemi. Što se tiče novih borbeno-oklopnih vozila domaće proizvodnje, treba istaći da se nastavlja proizvodnja Lazera 3, jer je ugovorena proizvodnja ukupno 80 vozila, od toga 48 u varijanti BOV-T Lazer 3 sa DUBS 12,7 mm i 30 vozila u varijanti borbenog vozila pešadije Lazer 3M, kao i 4 u komandnoj varijanti Lazer 3K. Ukupno će ih u jedinicama Vojske Srbije biti do 125 vozila. Proizvodnja borbeno-oklopnih vozila M16 Miloš, kao i njegove produžene, balističkom zaštitom ojačane i moćnije naoružane varijante Miloš 2 je takođe u toku. Ukupno će ih biti proizvedeno 118 plus 118 ovih BOV vozila svih varijanti. Nastavlja se proizvodnja borbenih vozila M20 tipa MRAP, proizvoda kompanije Zastava Tervo, kao i borbenih oklopnih vozila za prevoz specijalnih timova BOV-OT, odnosno MRAP M21. Terensko vozilo Zastava NTV nastavlja da popunjava jedinice Vojske Srbije kao univerzalno vojno vozilo koje služi kao platforma za različite nadogradnje, od transportnih vozila za teret i ljudstvo, PVO sistema kratkog dometa, sistema za radioelektronsko izviđanje itd. Njegova oklopljena varijanta, borbeno-oklopno vozilo Hajduk, koje je prošle godine javnosti predstavljeno, takođe će služiti kao platforma za različite nadogradnje, pre svega složenim borbenim sistemima kao što je hibridni PVO sistem kratkog dometa MTU-4M. Ovo oklopno borbeno vozilo koje je proizvod kragujevačke kompanije Zastava Tervo je dobilo konkurenta u vidu borbeno-oklopnog vozila Milan, kompanije Jugoimport SDPR, koje sam već najavio u jednom od prethodnih video radova, a koje je sada slučajno ili namerno preimenovano u Aleksandar. Prikazane slike su namerno zamućene jer ovo vojno vozilo još nije imalo javnu prezentaciju. Ovaj BOV je izrađen na šasi američkog terenskog vozila Humvee kompanije AM General, ali za razliku od američkog Pandana veće i prostranije, pa će pored 5 vojnika moći da ponese veći teret i ukupna masa vozila će iznositi preko 4 tone. Osnovna balistička zaštita ovog vozila biće na nivou 2 po NATO standardu Stanag 4569, što znači da izdržava pogodke standardne streljačke municije kalibra 7,62 puta 39 mm na udaljenosti sa 30 metara sa svih strana vozila. Ima i protivminsku zaštitu nivoa 2, pa izdržava i eksploziju mine sa 6 kg TNT-a. Takođe ima veće rastojanje od tla, pa mu je i terenska prohodnost veća od američkog Hamera. Novo borbeno-oklopno vozilo Aleksandar će kao i novi kamikaza dron 145 biti prikazano na vojnom prikazu Zastava 2025 na Batajničkom aerodromu. Od dronova u proizvodnji je nova partija kopnenih dronova u jače naoružanoj varijanti Mali Miloš V2 sa mitraljezom kalibra 12,7 mm i 2 lansera protivoklopnih raketa OSA, kao i sanitetska varijanta Mali Miloš L. Na testiranju se nalazi top kalibra 40 mm sa automatskim punjačem koji će služiti za opremanje borbenih vozila pešadije na točkovima Lazer 3M i u perspektivi BVP Lazanski. Za borbeno-oklopno vozilo u planu je konstrukcija domaćeg automatskog topa kalibra 57 mm kako bi se nadomestio uvoz ruskih topova istog kalibra. Za to postoji dobra osnova jer je kompanija Jugoimport SDPR nabavila mašinu za proizvodnju topovskih cevi srednjeg kalibra koja do skoro nije postojala u Srbiji. Od ranije kompanija Jugoimport SDPR je kupila mašinu za proizvodnju topovskih i tenkovskih cevi koja se sada koristi za proizvodnju novih cevi za topove,
2 A-46 kalibra 125 mm, koje se koriste za zamenu starih u programu modernizacije tenkova M84, kao i topovskih cevi kalibra 155 mm za familiju samohodnih top haubica Nora. Došlo je do povećanja proizvodnje višecevnih modularnih raketnih sistema M18, modularni oganj, na šasiji borbeno-oklopnog vozila MRAP M20, pa se očekuje još jedan artiljerijski divizion do kraja godine da će ući u naoružanje Vojske Srbije. Od dronova zvaničnu premijeru pred uvođenju u naoružanje jedinica Vojske Srbije će na predstojećem vojnom prikazu Zastava 2025 na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici doživjeti dugo očekivani kamikaze dron Gavran 145, proizvod kompanije Jugoimport SDPR. Kamikaze dron Gavran ima booster motor za poletanje i marševski benzinski dvocilindrični SUS motor i domet od preko 150 km, ili električni kad ima domet do 50 km. Bojeva glava ovog kamikaza drona može biti kombinovana, kumulativna i rasprskavajuća sa čeličnim kuglicama kalibra 130 mm, mase 10,5 kg, kombinovana, termobarična i rasprskavajuća sa čeličnim kuglicama kalibra 122 mm, mase 13 kg, kao i protioklopna tandem kumulativna kalibra 145 mm. Glava za samonavođenje drona u terminalnom letu prema cilju sadrži TV i fokalni IC optički senzor, takozvani Imaging Infrared. Inače, uvođenje ovog drona u naoružanje Vojske Srbije sam najavio u svom video radu pre pola godine. Kamikaza dronovi Komarac 1 se masovno proizvode u kompaniji Krušik iz Valjeva, kako bi svaki vojnik pešadinac mogao da ima jedan kamikaza dron. Ovaj dron ima bojevu glavu KPBG-50 kalibra 50 mm, mase 1 kg, probojnosti do 200 mm homogenog čelika i doleta do 2 km. Komarac 2 je opremljen većom bojevom glavom BG-EFP-105 mase 2 kg, probojnosti do 90 mm homogenog čelika. Ova bojeva glava je eksplozivno-fragmentaciona i kumulativnog dejstva koja na oklopljeni cilj prvo deluje kumulativnim lazom probijajući oklop, pa potom u unutrašnjosti mete dolazi do rasipanja fragmenata radi uništavanja žive sile. Iako ima veću bojevu glavu u odnosu na kamikaze dron Komarac 1, ona je višenamenska, pa je zato njena kumulativna komponenta slabija. U toku je proizvodnja i naoružane varijante izviđačkog drona Vrabac, nazvana Vrabac N, koja je naoružana sa 4 bombice, odnosno granate BFT/K M22 kalibra 40 mm, opremljene sa upaljačem sa odloženim dejstvom koje se aktivira kada granata odskoči od tla do visine od oko 1 metar, čime se povećava efikasnost dejstva na cilju. Očekuje se da će do kraja godine početi serijska proizvodnja kamikaza drona Osica, koja se koristi u tandemu sa izviđačkom varijantom bespilotne letelice Vrabac, koja je unapređena pa ima povećan domet do 25 km i letnu istrajnost do sat i po. Izviđačko-borbena bespilotna letelica Senka je takođe predviđena za uvrštavanje u naoružanje jedinica Vojske Srbije. Može biti naoružana sa 12 granata za podcevni bacač granata kalibra 40 mm za vertikalno bombardovanje ili 2 minobacačke mine kalibra 60 mm za dejstvo sa distance. Maksimalni domet joj je veći od 50 km, a letna istrajnost je veća od 3 sata. Namenjena je da se koristi u paru sa kamikaza dronom Gavran. Završetak projekta naoružanog multikoptera Obad kasni 6 meseci u odnosu na projekat bespilotne letelice Senka. Multikopter Obad je namenjen za jurišne zadatke jer je naoružan sa 2 minobacačke mine kalibra 120 mm
za vertikalno bombardovanje. Može da lansira 2 vođene protivoklopne rakete Maljutka 2T ili 2F. Takođe može da koristi 2 ručna raketna bacača OSA kalibra 80 mm, dometa do 350 metara za protivoklopnu borbu, kada ima probojnost do 400 mm homogenog čelika, ili kada se gađaju ciljevi u zaklonima, domet raketa je do 600 metara. Može da dejstvuje i sa 4 raketna bacača Zolja kalibra 64 mm, dometa do 500 metara i probojnosti do 300 mm homogenog čelika. Radijus dejstva drona Obad je veći od 5 km, a njegova letna istrajnost do 20 minuta, dok je nosivost korisnog tereta do 40 kg. Takođe se koristi kao komunikacioni relej za retranslaciju signala, taktički komunikacioni radiometač ili u kargo verziji za prenos tereta. Namenjen je da se koristi u tandemu sa kopnenim dronom Mali Miloš. Za nisku trupnu protivvazduhoplovnu odbranu su nabavljeni izraelski radari koji se montiraju na kamionske šasije kompanije Zastava Tervo. Domaći hibridni protivvazduhoplovni sistem Pasers u najnovijoj varijanti V4 treba da bude proizveden u 30 primeraka, a cena mu je 1,5 milion evra. Inače, već je proizvedeno 30 PVO sistema Pasers u ranijim verzijama, koje su manje naoružane od varijante V4, koje dejstvuje po ciljevima na zemlji i u vazduhu, topom Bofors L-70 kalibra 40 mm, PVO raketama Mistral 3, Strela 2M, vođenim protivoklopnim raketama Maljutka 2.5. Ukupno treba da bude 60 PVO sistema Pasers u naoružanju Vojske Srbije. Nabavljena borbena vozila pešadije sovjetske proizvodnje BTR-80A-AM iz Mađarske se modernizuju dodavanjem dodatnog oklopa u vidu dodatnih pancirnih ploča montiranih na osnovni oklop i nove optoelektronske sisteme za unapređenje sistema za upravljanje vatrom. Postoje mnogi programi modernizacije postojećih složenih borbenih sistema u Vojsci Srbije, a ja bih istakao sledeće kao najznačajnije. Modernizacija sovjetskog raketnog sistema PVO srednjeg dometa Kub-M na nivo Kub-FM. Digitalizacija ovog raketnog sistema je preko 50%, što će omogućiti brži i efikasniji borbeni rad i veću borbenu žilovost u pasivnom režimu rada korišćenjem TV i termovizijske kamere za detekciju ciljeva u vazduhu bez uključivanja radara. Dodatno kupljene radarske stanice 1S, 91M, odnosno RST-ON za navođenje raketa koje su najviše stradale od strane protivradarskih raketa AGM-88 HARM u NATO agresiji na SRJ Jugoslaviju 1999. godine, će omogućiti aktiviranje dodatnih diviziona ovog PVO sistema, od kojih je danas aktivno samo 3 u Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu. Ruski hibridni sistem trupne PVO Pancir S1E se modernizuje na standard Pancir S1M uz pomoć delova i stručnjaka iz Rusije, o čemu sam već pravio rad na tu temu. 11 ruskih jurišno-desantnih helikoptera Mi-35P koji su nabavljeni od Kipra su uz pomoć ruskih delova i stručnjaka kompletno remontovani u kompaniji UTVA u Pančevu, tako da je cijela eskadrila sada borbeno upotrebljiva. Za sada nema informacija da li je u okviru njihovog generalnog remonta odrađeni deo modernizacije približan standardu Mi-35M, koji imaju 4 helikoptere u srpskom ratnom vazduhoplovstvu, a koji su kupljeni u Rusiji. Modernizacija svih 10 raketnih sistema PVO Strela 10M, koliko ih ima u Vojsci Srbije, je takođe pri kraju.
Osim novih elektronskih uređaja, termovizijskog pasivnog senzora, laserskog daljinomera i pasivnog radiopelengatora za modernizaciju sistema za upravljanje vatrom, dobijaju i novu domaću raketu RLN S-10 dometa do 12 km po daljini i 8 km po visini, što je duplo više nego kod izvorne sovjetske rakete 9M37M. Svih 54 lakih prenosnih raketnih sistema Igla, koliko ih ima u naoružanju Vojske Srbije, se modernizuje na standard sa optičkim prikazivačem cilja na elektronskom okularu, koji je digitalnim putem uvezan sa modernizovanim radarom Žirafa. Modernizacija radarskog sistema Žirafa se takođe privodi kraju. Digitalizacijom je ovaj radarski sistem višestruko unapređen, pre svega digitalnim prikazivačem cilja i malošumnim pojačevačem. Digitalizacija postojećih višecevnih lansera raketa M77 Oganj je takođe u završnoj fazi i treba da se do kraja programa modernizacije digitalizuje svih 60 lansirnih vozila. Digitalizovani Oganj će zameniti 18 višecevnih lansera raketa kratkog dometa Plamen S, koji se povlače u rezervu. Modernizacija samohodnih haubica sovjetske proizvodnje 2S1 Gvozdika je takođe u toku. Modernizacijom ovog artiljerijskog sistema i upotrebom nove municije se povećava njegov domet do 30%, a u okviru modernizacije kompletnog artiljerijskog diviziona se modernizuju i komandna vozila na bazi sovjetskog guseničnog oklopnog transportera MT-LB. Ovih komandnih vozila ima po 2 u svakom artiljerijskom divizionu, a pošto ih ima 4, odnosno 72 samohodna artiljerijska sistema Gvozdika u Vojsci Srbije, modernizuje se i 8 komandnih vozila. Modernizacija glavnih borbenih tenkova M84 na standard AS1, AS2 ne teče po planu i godišnje se ne modernizuje planiranih 26 tenkova godišnje. Inače, po izjavi zamenika ministra odbrane zaduženog za materijalne resurse Nenada Miloradovića, modernizovani tank M84 zbog unapređenog modularnog reaktivnog oklopa domaće proizvodnje M19 ne može da probije ni podkalibarni ni kumulativni projektil. Kada je u pitanju modernizacija borbenih vozila pešadije na gusenicama M80 na standard AB1 sa daljinski upravljanom borbenom stanicom DUPS-20, dobija se prema tvrdnji Nenada Miloradovića borbeno oklopno vozilo približno jednako efikasno kao moderna gusenična borbena vozila pešadije danas u svetu, ali za mnogo manje uloženih sredstava. Ono što je upitno kao i kod programa modernizacije tenkova M84, koliko se godišnje modernizuje ovih borbenih vozila od predviđenih 26, odnosno jednog bataljona godišnje. Što se tiče proizvodnje nove municije i raketa za potrebe jedinica Vojske Srbije, može se istaći sledeće. Počela je proizvodnja nove pancirno-probojne municije kalibra 12,7 mm u kompaniji Prvi Partizan u Užicu. Takođe, ova kompanija je započela i proizvodnju kartične solid bullet municije za streljačko naoružanje sa monolitnim zrnom koje imaju bolju preciznost i veću početnu brzinu. Kompanija Sloboda iz Čačka proizvodi programabilnu municiju za topove kalibra 30 i 40 mm, čime se efikasnost topova Praga i Bofors višestruko povećava pre svega u gađanju zaklonjenih ciljeva na zemlji i ciljeva u vazduhu, naročito protiv dronova. Takođe, ova kompanija je započela i proizvodnju programirane tenkovske municije kalibra 125 mm za program modernizacije tenkova M84. Za postojeće gravitacione aviobombe se prave kompleti za njihovo planiranje za jurišni avion Orao dometa do 40 km
i za opremanje višenamenskih borbenih aviona MiG-29 SM dometa do 80 km. Od proizvodnje novih raketa treba istaći nove rakete RLN S-10 za modernizaciju raketnih sistema PVO Strela 10M, višenamenskih vođenih raketa Alas za opremanje modularnih višecevnih raketnih sistema M18 Oganj. Takođe treba istaći završetak razvoja i skori početak proizvodnje artiljerijskih raketa sa korekcijom putanje kalibra 128 i 262 mm za naoružavanje raketnih sistema Tamnava. Ove rakete imaju kružno odstupanje na cilju na maksimalnom dometu ne veće od 15 metara, što je na nivou raketa za američki raketni sistem M142 HIMARS. Isto tako i VLAP artiljerijskih granata kalibra 155 mm, takođe sa modulom za korekciju putanje, odnosno Precision Guidance Kit za naoružavanje samohodnih top haubica NORA. Za opremanje domaće naoružane bespilotne letelice Pegaz se završava razvoj domaće laserske vođene rakete na bazi kineske FT-8D, kojima je već naoružana. Što se tiče lične opreme vojnika Vojske Srbije, treba napomenuti da pripadnici 72. brigade specijalne namene i 63. padobranske, kao i pripadnici izviđačkih jedinica, dobijaju i komplet uniforme M20. Komplet uniforme M21 sa T-19 kompletom balističke zaštite dobijaju i profesionalni vojnici, a tom kompletu se uvrštava i modularna automatska puška Zastava M19. Vojnici regruti dobijaju kao i do sada dobro poznate automatske puške Zastava M70. Svaki vojnik pešadije je naoružan automatskom puškom Zastava M21 kalibra 5,56 mm sa dva tipa nišana za svoju pušku kompanije Teleoptik, i to optički nišan uvećanje 4 puta, kao i refleksni nišan za blisku borbu. Po potrebi se koristi termovizijski nišan iste kompanije. I na kraju treba napomenuti organizaciju i reorganizaciju jedinica Vojske Srbije. Ono što je trebalo da bude najveća promena u dosadašnjem funkcionisanju Vojske Srbije je trebalo da bude ponovno uvođenje obaveznog vojnog roka i uspostavljanje efikasnijeg regrutnog sistema kojim bi se povećao broj pripadnika rezervnog sastava koji je trebao da počne septembra ove godine. Kako sada stvari stoje, početak ponovnog obaveznog služenja vojnog roka se odlaže do daljnjeg zbog aktualne društvene krize u zemlji. Drugi značajan moment je prelazak organizacije jedinica Vojske Srbije sa brigadnog na divizijsko i pukovsko ustrojstvo, kao i formiranje taktičkih udarnih grupa bataljonskog nivoa po uzoru na udarne grupe ruske vojske u Ukrajini. Ove udarne grupe treba da posjeduju više četa pešadije, oklopno mehanizovanih jedinica, jedinice za blisku PVO, inženjerijske, jedinice za protielektronska dejstva, jedinice sa dronovima za izviđanje i vazdušnu podršku, kao i logističke jedinice za snabdevanje. Za navedenu reorganizaciju jedinica Vojske Srbije takođe u javnosti nije poznato da li je započela i kada bi mogla da se završi. Sve u svemu, Vojska Srbije snažno napreduje u opremanju borbenim sistemima, opremom vojnika i logističkoj podršci, ali se to ne može reći što se tiče unapređenja njene organizacije i povećanja broja ljudi koji su očigledno uslovljeni političkom situacijom u zemlji.